počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednica Narodne skupštine Maja Gojković predala je danas u skupštinsku proceduru predlog da se formira komisija za istragu o posledicama NATO bombardovanja 1999. godine po zdravlje građana Srbije. Važno je da se otkrije uzročno-posledična veza između ovog brutalnog bombardovanja naše države i porasta malignih oboljenja i drugih teških oboljenja, pogotovo zbog upotrebe projektila sa osiromašenim uranijumom, kazala je Gojković na konferenciji za novinare u skupštinskom zdanju. Na današnji dan pre 19 godina poginuo je pukovnik Milenko Pavlović na nebu iznad Valjeva u borbi sa eskadrilom NATO aviona. Milenko Pavlović je bio komandant 204. lovačkog puka Vojske Jugoslavije, a poginuo je u avionu MiG-29 u borbi sa višestruko nadmoćnim protivnikom. Država je Pavlovića odlikovala ordenom za hrabrost, a Srpska pravoslavna crkva je njegove porodici dodelila orden Svetog Vladike Nikolaja za junačko delo. U Hrtkovcima u nedelju 6. maja neće biti nikakvih skupova, izjavio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić i dodao da je država zabranjala sva okupljanja tog dana. On je zamolio sve političke stranke koje su za taj dan najavile okupljanja u Hrtkovcima da razumeju odluku države, jer država, kaže, ima pravo da zabrani okupljanja kada postoji mogućnost značajnijeg ugrožavanja javnog reda i mira. Redovna akcija odnošenja kabastog otpada na teritoriji opštine Stara Pazova, koja se sprovodi dva puta godišnje, biće sprovedena tokom maja meseca. Najpre će u subotu, 5. maja, radnici javno-komunalnog preduzeća Čistoća pomenuti otpad odnositi u Novoj Pazovi i Golubincima. Zatim će 12. maja akcija biti sprovedena u Staroj Pazovi, Vojki i Krnješevcima, a 19. maja kabasti otpad biće odnešen iz starih i novih Banovaca, Surduka i Belegiša. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da u kabasti otpad spadaju stari nameštaj, manji i veliki električni uređaji, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. U Staroj Pazovi je danas održana međunarodna konferencija posvećena velikim istorijskim jubilejima. 100 godina od završetka Velikog rata, 100 godina nastanka Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca i 100 godina nastanka Čehoslovačke. Učestvovali su istaknuti istoričari Srbije i Slovačke, a učesnici konferencije su položili cveće na spomenik dobrovoljcima u Prvom srpskom ratu na Staropazovačkom groblju, a organizatori su bili Mesni odbor Matice Slovačke u Srbiji, Istorijska etnografska komisija pri Matici Slovačkoj u Srbiji i Slovačko kulturno-umetničko društvo Hero Janko Čmelik. Za sanaciju jedan najstarijih rimokatoličkih crkvi u Sremu i najstarijih sakralnog objekta u opštini Stara Pazova, koji pripada Srijemskoj biskupiji, ove godine opredeljeno je 626.000 dinara. U pitanju je rimokatolička crkva rođenja Blažene Djevice Marije u Novim Banovcima, koja je stara više od 250 godina, a koju je Zavod za zaštitu spomenika od kulture proglasio spomenikom kulture. Prethodnih godina, zahvaljujući sredstvima opštine Stara Pazova, radilo se na uređenju ovog verskog objekta, a tokom ove godine sredstvima pokrajinske vlade pomenuta crkva dobit će novi izgled. Radove finansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama. Na finalnom turniru prvenstva Srbije za pionirke, koji juče počeo u Kladovu, u košarkašice Stare Pazove u prvom kolu su pobedile ekipu Hajduk Veljko iz Negotina sa 64-30. Staropazovčanke će danas u drugom kolu igrati protiv Art Basketa iz Beograda, a sutra sa ekipom Ljubovije. U nedelju će se u finalu naći prvoplasirane ekipe iz dve grupe, a drugoplasirani timovi će igrati za treće mesto. U 25. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Radničkog dočekaće sutra u Novoj Pazovi Radnički iz Sremske Mitrovice. Omladinac iz Novih Banovaca će igrati u Novom Sadu sa Crvenom zvezdom, a Dunav će se u nedelju u Starim Banovcima sastati sa ekipom Bratstvo 1946 iz Prigrevice. U 25. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo će sutra u Staroj Pazovi biti domaćin Hajduku iz Divoša. Srema će u Vojki dočekati Slaviju iz Novog Sada, a Podunavac iz Belegiša će u Novom Sadu igrati sa Borcem. Jadran iz Golubinaca će sutra u 25. kolu Sremske lige igrati sa Podrinjom u Mačvanskoj Mitrovici. Sve utakmice će početi u 16:30. Tokom vikenda promenljivo oblačno, toplo i nestabilno sa kišom, lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Očekuje se pojava kratkotrajnih vremenskih nepogoda, veća količina padavine, jak vetar i pojava grada. U Staroj Pazovi temperatura oko 30 stepeni. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijetno.